Odbornici su glasali, a skupštinska većina odlučila. Više od 2/3 dosadašnjih VD direktora javnih i javnokomunalnih gradskih preduzeća u narednom periodu bit će i njihovi direktori. Do personalnih promjena došlo je u samo 4 preduzeća. Toplani vodovodu, Medijani, gradskoj stambenoj agenciji. Tako je završena procedura izbora na javnom konkursu. Međutim, opozicija uglavnom tvrdi da se ništa nije promenilo i da je i dalje odlučujući kriterijum za izbor kandidata bila njegova stranačka pripadnost. Mi smo možda grešili u tome. Bilo je dobrih menadžera, dobrih direktora, ali je van pameti postavljati više ljude iz partije. Ova postojeća vlast je na izborima rekla da se neće postavljati partijski direktori i evo vidimo da se to nastavlja. Vreme je da se to jednom prekine. Nije dobro što nisu mogli nezavisni kandidati da se prijavljaju. Tačnije, mogli su da se prijavljaju, ali nisu imali šanse da prođu. Ono što smo kritikovali na jučerašnjoj sednici jeste to što su se konkursi praktično prilagođavali kandidatima, a ne kandidati konkursima. Pripadnici koalicione većine odbacuju kritike. Ja ne smatram uopšte da su obesmišljeni konkursi. Zakon novi o javnim preduzećima je precizno regulisao kakve uslove trebaju da ispunjavaju direktori javnih preduzeća. Primer Gradske stambene agencije, gde čak komisija nije usvojila zbog nepotpune dokumentacije prijavu vršioca dužnosti direktora, što po meni samo dodatno govori o tome koliko je rigorozna kontrola bila. Mi kao partija nismo uopšte u predizbornoj kampanji obećavali departizaciju i depolitizaciju. Naš predsednik često mi da kaže da je praktično, neka se ti menadžeri kandiduju na izborima, pa onda neka preuzme odgovornost. Ima li jačih i većih argumenta od tih da je u Direkciji za izgradnju grada se javilo 8 kandidata, to znači da smo radili potpuno javno i transparentno. I gradonačelnik Niša Zoran Perišić, koji je prisustvovao popodnevnom delu zasedanja, kaže da su i zakon i procedura i statuti preduzeća ispoštovani, a da to što 4 VD direktora nisu prošla na konkursu pokazuje da svi polažu račune. Perišić dodaje da od novih direktora očekuje da konsoliduju poslovanje i naglašava da nikakvih opravdanja ili mesta za improvizaciju više nema. Izabrani su i predsjednici i članovi nadzornih odbora javnih preduzeća. Prethodno je skupštinska većina izabrala i nove direktore javnih ustanova, Centra Mara, Galerije savremene likovne umetnosti, Turističke organizacije Niš, Lutkarskog pozorišta, ali ne i Narodnog pozorišta.